Tema današnjeg videoklipa je moguća kupovina 11 jurišnih helikoptera Mi-35 kiparskog ratnog vazduhoplovstva radi jačanja srpskog ratnog vazduhoplovstva i koliko je ona izvesna. Kako je preneo kiparski portal Politis.com, Srbija navodno pregovara o kupovini 11 jurišno-desantnih helikoptera Mi-35P sa Kiprom. Prema ovom izvoru, Savet ministara Kipra je dozvolio da započnu pregovor dve delegacije oko kupoprodaje ovih helikoptera zajedno sa naoružanjem i njihovom opremom. Srpsku delegaciju je predvodio zamenik ministra odbrane za materijalne resurse Nenad Miloradović, koji je sa grupom tehničara posetio vojnu bazu Andreas Papandreou i tom prilikom su ovi helikopteri pregledani kako bi se utvrdilo u kom su tehničkom stanju. Prema ovom portalu, navodno je srpska delegacija maja ove godine uputila kiparskim zvaničnicima pismo o namerama i sada se očekuje zvanična ponuda vlade Kipra za prodaju ovih helikoptera Srbiji. Ranije je Ministarstvo odbrane Kipra procenilo da bi remont i održavanje ovih helikoptera u letnom stanju na period od 10 godina, koliko im resursi još traju, koštalo oko 100 miliona eura. Kiparski helikopteri u verziji P su po mnogo čemu slični sa srpskim u M verziji i naoružani su vođenim protivoklopnim raketama Ataka kao i srpski Pandani, a i vođenim protivoklopnim raketama 9M114 Šturm V. Vođene protivoklopne rakete 9M120 Ataka imaju veću probojnost do 800 mm homogenog čelika i dome do 6 km, dok vođene protivoklopne rakete Šturm imaju probojnost do 600 mm homogenog čelika i dome do 5 km. Oba tipa ovih vođenih protivoklopnih raketa ima vrlo visoku brzinu leta do 750 km na čas, što helikopteru daje mogućnost brzog dejstva na cilj i brzo sklanjanje sa linije vatre. Mana ovih raketa je što su radiokomandno vođene, pa je relativno lako vršiti ometanje njihovog leta do cilja. Oba tipa rakete imaju tandem bojevu glavu, tako da sa lakoćom probijaju ciljeve koji su zaštićeni eksplozivno-reaktivnim oklopom. Takođe, kiparski Mi-35P su naoružani i nevađenim raketnim zrnima S-8 kalibra 80 mm, kao i srpski primjerci Mi-35. Najveća razlika u odnosu na srpski desantno-jurišni helikopter je u izboru topa, jer je kod verzije M je dvocevni top GŠ-23V kalibra 23 mm, dok je kod verzije Mi-35P na desnom boku helikoptera ugrađen fiksni dvocevni top GŠ-30K koji ima mnogo veću vatrenu moć od topa kalibra 23 mm, ali mu je mana što je fiksiran za helikopter pa zahteva okretanje cijelog helikoptera kako bi se dejstvovalo po cilju. 2006. godine izgubljen u nesreći jedan Mi-35P kada su poginuli ruski pilot-instruktor i kiparski pilot-student. Kipar je kupio cijelu eskadrilu od 12 Mi-35P od Rusije 2002. godine za cenu od 110 miliona evra. Flota ovih helikoptera je prošla već dva remonta koji su od 2007. do 2008. kao i 2014. odrađeni u Rusiji, a cena po remontu je iznosila 28 miliona evra. Centralna kiparska banka je 2018. godine zamrzla račune pojedincima i kompanijama iz Rusije, pa je račun Rosoboroneksporta zamrznut, čime je blokirano i Ministarstvo odbrane Kipra da sa pomenutom ruskom kompanijom za promet naoružanja sklopi posao modernizacije i remonta helikoptera za 2019. godinu. Kiparski Mi-35P u međuvremenu nisu naleteli predviđeni 1000 sati naleta, ali su morali biti prizemljeni zbog nedostatka rezervnih delova i potrošnog materijala koji utiču na bezbednost letenja. Mi-35P je Kipar nabavio kao nove helikoptere još 2002. godine iz Rusije i imaju životni vek od najmanje 25 godina, pa su predviđeni da lete do 2026. godine. Ako bi se Srbija odlučila za kupovinu 20 godina starih kiparskih Mi-35P, onda bi trebalo da ih modernizuje na standard PM
koji je standard Mi-35M helikoptera koje je Srbija već nabavila. Inače, kiparski Mi-35P takođe ima i mogućnost letenja noću u složenim meta uslovima, jer im je kabina prilagođena korišćenju naočara za letenje u ovim uslovima, baš kao i srpski Mi-35M. Procena je da nabavka ovih helikoptera neće preći 6 do 7 miliona evra po helikopteru sa svom dodatnom opremom i naoružanjem, tako da se sa tačke gledišta radi o povoljnom poslu nabavke helikoptera, gde još treba uračunati transport i oko 30 miliona evra za trošak remonta, pa bi ceo trošak uvođenja 11 Mi-35P u srpsko ratno vazduhoplovstvo koštao oko 100 miliona evra. Ako je ova vest tačna i ako se ista obistini, ostaje pitanje koliko još pilota u Rusiji treba obučiti o trošku srpskog vojnog budžeta za još 11 Mi-35 helikoptera varijante P, koji će zajedno sa još 4 kupljena Mi-35 helikoptera varijante M činiti eskadrilu od 19 Mi-35 helikoptera u dve varijante, 8 Mi-35M i 11 Mi-35P u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. A šta vi mislite o najavi uvođenja Mi-35 helikoptera verzije P u srpsko ratno vazduhoplovstvo?